Želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Dodik uputio zahtjev za održavanje posebne sjednice parlamenta Srpske o programu reformi BiH. Prikupljeno više od 40.000 potpisa za objavljivanje programa reformi. Potpisi će biti dostavljeni Dodiku, kaže Šarović. Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo od resornog ministra i direktora bolnice Srbije zatražio hitnu reakciju na zaustavljanje odlaska medicinskog kadra. Ulicama Sokoca prošla nikoljdanska povorka. Sutra oblačno bez padavina. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik uputio je Narodnoj skupštini Republike Srpske zahtjev za održavanje posebne sjednice parlamenta, na kojoj će biti razmatran program reformi BiH, koji je predsjedništvo BiH usvojilo 19. novembra. Termin održavanja posebne sjednice odredit će skupštinski kolegijum u petak 20. decembra. Prema nezvaničnim informacijama iz Narodne skupštine, posebna sjednica mogla bi da bude u ponedjeljak 23. decembra, ali navodno mnogo toga zavisi od izbora novog savjeta ministara BiH. Naime, predsjedništvo BiH je dogovorilo da će dokument biti upućen u sjedište NATO u Brisel dan nakon što u predstavničkom domu BiH bude potvrđen savjet ministara BiH. Predsjednik Srpske demokratske stranke i aktualni ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović komentarisao je danas inicijativu Imam pravo da znam, kojom mladi aktivisti SDS-a traže javno objavljivanje dokumenta program reformi. Ako se dokument krije, dva člana predsjedništva smatraju da je riječ o dokumentu koji BiH vodi u NATO, odnosno vodi ka aktivaciji mapa, zašto se ne bi sumnjalo da se radi upravo o takvom dokumentu, rekao je Šarović, istakao da je upravo zbog toga potrebno objaviti dokument. Šarović je rekao da je inicijativa Imam pravo da znam imala za cilj da razbije jednu vrstu ravnodušnosti i na neki način oslobodi građane od straha da javno kažu šta misle. Cilj inicijative Imam pravo da znam je da javnost u cijeloj Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj dobije na uvid dokument program reformi BiH, sazna šta u dokumentu piše i zbog čega se krije od javnosti, rekao je Šarović i naveo da je prikupljeno više od 40.000 potpisa koji će biti dostavljeni srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku. To je zavidan broj onih koji žele da čuju i da znaju više o suštinski važnom dokumentu za cijelu Bosnu i Hercegovinu, istakao je Šarović. Šarović je dodao da ima nagovještaja da će Narodna skupština Republike Srpske naredne sedmice raspravljati o programu reformi i ocijenio da je to dobra vijest. Bilo bi bolje da smo o tome raspravljali odmah, ali ako se to desi i sljedeće sedmice, u redu je. Želimo da znamo šta u tom dokumentu piše, rekao je Šarović. Zainteresovan sam, istakao je Šarović, da javnost u Republici Srpskoj, ali i u cijeloj Bosni i Hercegovini, bude upoznata o tako značajnom dokumentu i da se dokument ne skriva. Šarović je ocijenio da je logično da on kao poslanik u predstavničkom domu i kao predstavnik političke partije iz Republike Srpske traži da se objavi dokument imajući u vidu da je Republika Srpska i njena ključna nadležna tijela o pitanju bezbjednosnog svrstavanja ranije zauzela stav, pa je tim prije važno da se objelodani šta piše u programu reformi BiH. Partija demokratskog progresa ponovo je pozvala članove predsjedništva BiH da objave program reformi koji su usvojili. Iz PDP-a su pozvali da javnost Republike Srpske o tom dokumentu bude upoznata prije izbora novog savjeta ministara. Očigledno je da je namjera SNSD-a da se o programu reformi raspravlja tek nakon izbora novog savjeta ministara, kako bi se dobilo formalno pokriće u Narodnoj skupštini saopšteno iz PDP-a. Međutim, ističu u PDP-u, rasprava tada neće imati nikakav značaj, jer se prema zaključku predsjedništva BiH program reformi automatski upućuje u Brisel nakon potvrđivanja novog savjeta ministara. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH danas je usvojio budžet institucija BiH i međunarodnih obaveza BiH za ovu godinu u iznosu od 1,8 milijardi maraka. Zbog zastoja u radu državnog parlamenta BiH institucije funkcionisale su na osnovu odluke o privremenim finansiranju, ratifikacioni sporazumi koji omogućavaju implementaciju više od 1 milion evra. Predsjedavajući kluba poslanika SDS-a i PDP-a Mirko Šarović ocijenio je da je usvajanje budžeta važno za implementacije sredstava za kapitalna ulaganja poput mosta Bratunac-Ljubovija i ostalih projekata.
Šarović je dodao da treba, ukoliko budžet bude usvojen u Domu naroda parlamenta BiH, iskoristiti preostalo vrijeme do kraja godine da se sredstva prebace za projekte koji su operativni i u fazi implementacije. Gradski odbor Srpske demokratske stranke Istočno Sarajevo oglasio se saopštenjem za javnost u kojem od resornog ministra Alena Šeranića i direktora bolnice Srbija Nebojše Šešlije traže da preduzmu hitne mjere kako bi se spriječio odlazak najkvalitetnijih medicinskih radnika iz Istočnog Sarajeva u Sarajevo, kako u javne ustanove, tako i u privatne, jer se odlaskom medicinskog kadra pogoršalo nivo zdravstvene usluge na uštrb građana Sarajevsko-Romanijske regije. Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo upozorava da je trend odlaska zdravstvenih radnika iz bolnice Srbije u javne i privatne zdravstvene ustanove u Sarajevu dostigao vrhunac. U saopštenju navode da je bolnicu Srbije u ovoj godini do sada napustilo 5 vrhunskih specijalista: Jovičić Tatjana, specijalista pedijatar, subspecijalista neonatolog, Stojanović Danijela, specijalista oftalmolog, Škipina Bojana, specijalista oftalmolog, Kunarac Siniša, specijalista patolog, Šućur Gordana, specijalista dermatolog. Od 2014. do 2018. godine bolnicu su napustili Krtinić Ranka, specijalista anestezijolog, Vukotić Brankica, specijalista anestezijolog, Gotovac Brane, specijalista interne medicine, Kunarac Slaviša, specijalista ortoped, Mandić Dragana, specijalista interne medicine, kardiolog, Trkulja Vanja, specijalista neurolog, Pavlović Željko, specijalista ginekolog, Gluhović Milan, specijalista interne medicine. Iz SDS-a Istočnog Sarajeva navode da dodatni problem predstavlja i odlazak medicinskih sestara iz bolnice Srbija. U saopštenju podsjećaju da je plata ljekara u UKC Koševo i bivšoj vojnoj bolnici u Sarajevu od 3.000 do 4.800 maraka, dok je u bolnici Srbija plata 1.650 do 2.500 maraka. Plate medicinskih sestara u UKC Koševo i bivšoj vojnoj bolnici u Sarajevu su od 1.300 do 2.000 maraka, dok je medicinska sestra u bolnici Srbija plaćena od 600 do 900 maraka. Iz SDS-a Istočnog Sarajeva navode i da je bolnica Srbija suočena sa manjkom ili nedostatkom specijalista iz oblasti dermatologije, ginekologije, pedijatrije, ortopedije i oftalmologije. Da bi se spriječio odlazak najkvalitetnijeg medicinskog kadra iz Istočnog Sarajeva u Sarajevo, Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo od ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alena Šaranića i direktora bolnice Srbija Nebojše Šešlije traže izjednačavanje plata zdravstvenih radnika bolnice Srbija sa platama zdravstvenih radnika u ustanovama u Sarajevu, isplatu svih zaostalih poreza i doprinosa za zaposlene u bolnici Srbija nagomilanih od 2011. godine, obezbjeđivanje kvalitetnog ugovora sa Fondom zdravstvenog osiguranja za 2020. godinu kako bi se sve ove obaveze mogle redovno servisirati, vraćanje nivoa složenosti pružanja zdravstvenih usluga na nivo koji je bolnica Kasindo imala do 2008. godine u roku od 2 godine, jer, kako kažu u Gradskom odboru SDS-a, ne žele da za najjednostavnije preglede i operacije stanovništvo Sarajevsko-Romanijske regije ide u Nevesinje, Foču, Banja Luku i u krajnjem slučaju u Federaciju. Iz Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo od resornog ministra i direktora bolnice Srbija traže i plan oporavka zdravstvene ustanove bolnica Srbija za naredni 5-godišnji period, kao i izbacivanje politike iz rada bolnice i svih zdravstvenih ustanova. Ukoliko izostane reakcija iz Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo, upozoravaju da će zdravstveni sektor Republike Srpske u Istočnom Sarajevu izgubiti trku sa zdravstvenim sektorom Federacije BiH, što je, kako su naveli u saopštenju, poraz za Republiku Srpsku i za sve one koji rukovode sistemom zdravstvene zaštite Republike Srpske. 5 partija koje su formirale vlast na nivou Republike Srpske, SNSD, DNS, Socijalistička partija, NDP i Ujedinjena Srpska, u prvoj godini mandata ispunile su 12 od 222 obećanja koja su dali uoči prošlogodišnjih izbora. Ove podatke danas su iznijeli predstavnici inicijative Istonomir na konferenciji za novinare u Banja Luci.
Prema riječima predstavnika sajta istinomir.ba u oči opštih izbora 2018. godine SNSD je dao 53 obećanja, DNS 72, SP 65, NDP 26, dok je Ujedinjena Srpska u predizbornoj kampanji dala 6 obećanja. Ukupni rezultati rada za godinu dana pokazuju da je od svega ispunjeno 9 obećanja, 3 obećanja su ispunjena sa zakašnjenjem, a 17 je ocjenjeno da su u progresu. Sa realizacijom je krenulo 99 obećanja, dok 85 njih nije ni započeto. Kada je u pitanju vjerovatnoća ispunjenja obećanja do kraja mandata, u neku oblast visoke vjerovatnoće ispunjenosti do kraja mandata palo je 13% obećanja, nisku vjerovatnoću ispunjenja ima 42% obećanja, dok neku srednju vjerovatnoću ispunjenosti do kraja mandata ima ukupno 45% obećanja. U oblasti ekonomije dato je 97 obećanja, a ispunjena su tri koja se odnose na gradnju mosta u Čelincu, izgradnju elektrofiltera u termoelektrani Ugljevik i izgradnju nove gondole na Jahorini. U okviru ovih oblasti ima i 5 zaustavljenih obećanja koja se odnose na velike elektroenergetske projekte, među kojima su gradnje hidroelektrana Bug, Bijela, Mrsovo i Krupa. Bilo je jako dosta obećanja u kojima se radilo započelo, jeli? Pa tako možemo govoriti i u kontekstu izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd, odnosno ovog kraka koji bi trebao da ide preko Bijeljine. Ta obećanja su ocjenjena, jeli, kao započeta, s obzirom da su potpisivani neki ugovori i da se očekuje, jeli, neki početak realizacije, kao i infrastruktura na koridoru 5C, ovaj dio koridora 5C koji prolazi kroz Republiku Srpsku. U okviru socijalne politike od ukupno 49 obećanja ispunjeno je jedno, odnosno obećanje SP-a o povećanju penzija. Sa zakašnjenjem su ispunjena i dva obećanja SNSD-a koja se također odnose na ovu oblast. U okviru zdravstva Istinomir je pratio 13 obećanja gdje je ocjenu progresu jedino dobilo obećanje koje se odnosi na obnovu i rekonstrukciju bolnice u Foči. Obećanje koje se odnosilo na obnovu bolnice u Trebinju nije započeto, a dugogodišnje obećanje, ali koje smo pratili iz godine u godinu, ono o izgradnji Dobojske bolnice, tek je započeto da se realizuje, odnosno položeni kamen temeljac. Također, neka od značajnih obećanja koja su data u kampanji govorila su o tome da će se raditi na tome da se izbjegne imenovanje stranačkog kadra, odnosno da će se raditi na depolitizaciji zdravstvenih ustanova, što se nije dogodilo. U oblasti pravne države nijedno obećanje u prvoj godini mandata nije dobilo ocjenu ispunjeno ili u progresu, dok je u oblasti spoljne politike jedno obećanje dobilo ocjenu započeto, a koje se odnosi na međunarodnu saradnju i povezivanje sa Srbijom, Kinom, Rusijom i evropskim državama. U okviru obrazovanja ispunjena su tri obećanja. Na dva od njih su ispunjena tokom prvih 100 dana rada i ona se odnose i na lokalne probleme, odnosno na izgradnju škola. Pored toga, obećanja koja su data tokom predizborne kampanje odnose se na izgradnju vrtića, gradnju škola. Predstavnici sajta istinomir.ba zaključuju da su se partije na vlasti Republike Srpske bavile polovinom datih obećanja, ali da tek 13% datih obećanja ima veliku vjerovatnoću da će biti ispunjena do kraja mandata. Pripadnici MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona uhapsili su 20 lica osumnjičenih za zloupotrebu droge i nedozvoljeno posjedovanje oružja i municije. Izvršeni su pretresi na 31. lokaciji na području Maglaja, Zavidovića i Tešnja. Akciju Mreža 3 usmjerenu na hapšenje i procesuiranje 28 lica koja se sumnjiče za vršenje krivičnih djela provodi uprava MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona u saradnji pod nadzorom kantonalnog tužilaštva. U istočnoj Liđi juče je maskirano lice uz prijetnju upotrebe pištolja od radnice u trgovačkoj radnji ukralo određeni iznos novca, potom pobjeglo, saopšteno iz policijske uprave Istočno Sarajevo. U saopštenju se dodaje da policijski službenici preduzimaju operativne istražne mjere radi pronalaska izvršioca i rasvjetljenja tog krivičnog djela pod nadzorom tužioca Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Ambasador Francuske u BiH Guillaume Rousson sinoć je u francuskoj rezidenciji priredio prijem za gradonačelnike Istočnog Sarajeva Nenada Vukovića i Sarajeva Abdulaha Skake povodom održavanja sportske manifestacije EOF 2019. Grad Istočno Sarajevo zajedno sa Sarajevom i Olimpijskim komitetom BiH dobitnik je prestižnog priznanja diplomatska aktivnost godine koje se dodjeljuje u okviru Međunarodnog foruma Mir i sport za uspješnu organizaciju 14. Evropskog olimpijskog festivala za mlade.
Guillaume Rousson, ambasador Republike Francuske u BiH, istakao je da za njegovu zemlju, kao i za sve frankofone ambasadore, EOF predstavlja jedan od najvažnijih sportskih dešavanja u svijetu. Svake godine frankofoni ambasadori nagrađuju izvjesne osobe, grupe ljudi, institucije za njihov uspjeh u radu sa različitim zajednicama. Ove godine smo mi već dodijelili jednu nagradu, međutim, budući da se EOF desio ranije, mi smo željeli zaista da istaknemo važnost ovog događaja i odlučili smo ovo specijalno priznanje da odamo za dva gradonačelnika i Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, organizujući ovaj prijem večeras. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković rekao je da je održavanje EOF-a 2019. grad Istočno Sarajevo pokazao da sport ruši sve granice i da se uz dobru saradnju dva entiteta može stvoriti nešto uspješno što će odjeknuti u cijelom svijetu. Vuković je poručio da ovo treba biti model ponašanja u BiH na svim poljima međuentitetske saradnje. Moram konstatovati da možda nismo očekivali ovoliku pažnju evropske i svjetske javnosti i da smo prevazišli naša očekivanja koja su ipak bila u regionalnim okvirima. S obzirom da smo dobili priznanje od Ujedinjenih nacija, s obzirom na ovo priznanje koje je sad došlo, evo na nekoliko važnijih prijema na kojima se nalazimo ovih dana, nam potvrđuje da smo mi uspjeli u našoj misiji i da mijenjamo sliku o nama. Dugo godina smo bili, ja to često kažem, crna tačka na mapi Evrope, mjesto za obilaženje mnogih ljudi. Naša misija je bila da ovim EOF-om pokažemo da smo mi dio civilizacije, dio 21. vijeka, da smo dio Evrope i da putem 46 zemalja učesnica koje su ovdje bili za vrijeme EOF-a pošaljemo jednu sliku ljudi koji su dio Evrope, dio velikih sportskih događaja i gdje možemo da kažem da se polako mrdamo i prema našem krucijalnom cilju, a to je da nekad opet dođemo u fazu da ovdje možda budu i prave olimpijske igre. Grad Istočno Sarajevo zajedno sa Sarajevom i Olimpijskim komitetom BiH dobitnik je prestižnog priznanja diplomatska aktivnost godine, koje se dodjeljuje u okviru Međunarodnog foruma Mir i sport. Ovu nagradu dobili su zbog uspješne organizacije 14. Evropskog olimpijskog festivala za mlade. Ovogodišnja ceremonija dodjele nagrade održana je u Monaku pod pokroviteljstvom Alberta II. Od Monaka. Zgrada opštinske uprave u Sokolcu nakon 60 godina dobija novi izgled. U maju ove godine počela je rekonstrukcija, do sada su renovirani sala za sjednice skupštine, šalter za protokol, mokri čvorovi, veći dio kancelarija i hodnici. Prema riječima načelnika opštine Sokolac Milovana Bjelice, uskoro bi u Sokolcu trebalo da počne izgradnja gradske kuće. Zgrada u kojoj se nalazi opštinska uprava Sokolac pravljena je između 50. i 60. godina prošlog vijeka i poprilično je bila dotrajala. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica ističe da se rukovodstvo opštine zbog toga odlučilo u realizaciju projekta unutrašnje rekonstrukcije zgrade. Prema njegovim riječima, rekonstrukcija je rađena u tri faze, a cjelokupni projekat koštaće oko 370.000 konvertibilnih maraka. Ja sam prvo išao da riješimo mokre čvorove instalacije i zamjenu dijela stolarije. Onda kad stari objekat, pa se uvijek otvore novi radovi, potreba za novim radovima, novim zamjenama, greda, dosta toga smo morali da izmijenimo i prva faza je bila negdje oko 130.000 konvertibilnih maraka, ali uglavnom pa smo otvorili drugu fazu, pa smo morali i treću fazu koja podrazumijeva dijelom i nabavku namještaja. Ukupno će ovo po mojim nekim procjenama i po svemu ovome što smo radili između 350.000 i 370.000 konvertibilnih maraka koštati. To smo obezbijedili vlastitim sredstvima, imali smo jednu pomoć od vlade Republike Srpske kada je u pitanju adaptacija zgrade. Bjelica je istakao da je projektom rekonstrukcije zgrade opštinske uprave uveden internet, postavljen video nadzor i sistem za evidenciju dolaska i odlaska radnika na posao. Ovaj objekat mora biti reprezentativan, pristojan i dolaze stranke, dolaze delegacije, tako da se stvore bolji uslovi za rad. Nisam imao ni interneta ovdje u kancelariji, a nešto drugo, tako da smo otvorili, optika je ušla u zgradu. Uradili smo video nadzor, elektronske kartice, sve što je potrebno za
jedan pristojan rad radnika koji sjede i sigurno da je već drugačije se osjećaju i sami radnici koji borave ovdje po 8 sati u ovom objektu. Prema riječima Bjelice, bez obzira što će uskoro biti urađena rekonstrukcija zgrade opštine, još uvijek nedostaje prostora za sve ustanove i službe sa prostora ove opštine, pa da bi uskoro trebalo da počne i izgradnja objekta gradske kuće. Još nam nedostaje prostora i zato smo planirali u narednom periodu da uđemo u jedan baš kapitalni projekat izgradnje jedne gradske kuće, jer smo mi bez ustanove za kulturu, kinosale, muzeja, pozorišta i dijela još prostorija za lokalnu upravu i jedne veće sale za sjednice, tako da radimo idejno rješenje i planiramo da radimo taj projekt, da gradimo taj objekat, gradsku kuću u kojoj bi smješten, znači, muzej, smještena kinosala, ustanova za kulturu, turistička organizacija, muzej, jer Sokolac ima bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, eksponati koji su pronađeni na ovim prostorima su razasuti širom Europe. Bjelica je naveo da predračunska vrijednost objekta gradske kuće seže do 4,5 miliona maraka i naglasio da opština Sokolac za realizaciju ovog projekta očekuje pomoć vlada Republike Srpske i Srbije. Sveti Nikola danas je u svojoj svečanoj kočiji prošao Sokolcem, radovao se, družio, razgovarao i dijelio slatkiše mališanima iz ustanove za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Sokolac i osnovne škole Sokolac. Manifestaciju Sveti Nikola u gradu organizovali su lokalna ustanova za kulturu Pero Kosorić i crkvena opština Sokolac, a pokrovitelj je kabinet načelnika opštine. Praznicima se najviše raduju djeca, a tako je bilo i danas u Sokolcu gdje je upriličena tradicionalna manifestacija, odnosno scenski prikaz Sveti Nikola u gradu. Mališani su uživali u druženju sa Svetim Nikolom i anđelima koji su im dijelili slatkiše i prigodne poklone. Pa zabavno je bilo, volim ovaj praznik i zabavimo se svake godine. Baš mi je bilo lijepo, iako sam malo bombona osvojila, ali nema veze. Pa bilo mi je vrlo zabavno. Šta se danas radilo? Pa skupljali smo bombone i svi smo bili sretni, radovali se. Nikoljanska povorka krenula iz sporte crkve Svetog proroka Ilije, a potom se zaustavila ispred Sokolačke ustanove za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, te osnovne i srednje škole, darivajući djecu i mlade slatkišima. Ispred crkvene opštine Sokolac i udruženja za kulturu smo ovdje danas da uljepšamo ovaj današnji dan i da dočaramo našim mališanima koji je bio zapravo Sveti Nikola. On je bio zaštitnik djece i moravlovaca, zato smo danas ovdje ispred osnovne škole i bili smo sad ispred škole za predškolsko vaspitanje i obrazovanje. Tu smo isto dijelili poklone, družili se sa mališanima i oni su danas presrećni i to nam je bio i cilj. Ova manifestacija već se održava duži niz godina i ako Bog da, to će biti i u buduće. Tako da, evo, u opštini Sokolac današnji dan je protekao veoma dobro i sa radošću. Evo danas 24. put po redu tradicionalno ustanova za kulturu u saradnji sa crkvenom opštinom Sokolac organizuje Nikoljanske svečanosti. Ovu manifestaciju karakteriše kultno-scenski prikaz, to je prolazak Svetog Nikole kroz grad zajedno sa dva anđela. Danas je Sveti Nikola posjetio vrtić i osnovnu školu Sokolac i djeca su tom prilikom imala mogućnost da se s njim da porazgovaraju i da ih on daruje slatkišima. Sveti Nikola je u pravoslavnom svijetu poznat kao svetitelj koji je darivao i pomagao siromašne djecu, pa tako bi nama svima trebalo da to bude za nauku, da se uzajamno pomažemo, naravno u skladu sa našim mogućnostima. Mile Pajić i Vedrana Abazović već dugi niz godina učestvuju u ovoj manifestaciji. Nekad su bili mališani koji su dobijali slatkiše i poklone, a danas su imali ulogu anđela u pratnji Svetog Nikole. Ja svake godine učestvujem od svoje četvrte godine. Prvi put sam učestvovao u ovoj tradiciji. Od svake naredne godine učestvujem, svake godine me zovu, prihvaćam pozive. Svake godine obilazimo obdanište, osnovnu školu, srednja škola izlazi.
već unazad par godina učestvujemo u ovoj manifestaciji povodom Nikoljdana. Sveti Nikola je bio zaštitnik djece, mora plovaca i čudotvora i čuda. On je zaštitnik grada Amsterdama i države Rusije. U prošlost prema ljudskim vjerovanjima smatra se da je on siromašni, bolesni i djecu darivao tako što je stavljao poklone na čarapicama koje se nalazile na prozorima. Scenski prikaz Sveti Nikola u gradu održava se u Sokocu već 24 godine. Organizatori manifestacije ove godine bili su lokalna ustanova za kulturu Pero Kosorić i crkvena opština Sokolac, a pokrovitelj kabinet načelnika opštine. Dionica autoputa Miloš Veliki Surčin-Obrenovac duga 17,6 km otvorena je danas u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, čime je komplementiran autoput od Beograda do Čačka dužine 120 km. Završetkom i tog dijela autoputa Miloš Veliki od Beograda do Čačka će se moći stići za 60 minuta. Vučić je od predstavnika kompanije, koja je angažovana i na gradnji dionice od Preljine do Požege, dobio obećanje da će taj autoput biti završen do kraja 2021. godine. Ovo će biti veliki investicioni podsticaj i za Kraljevo i za Čačak. Nama firme nisu htjele da dođu u Kraljevo jer nisu imali autoput. Doveli smo Leoni, doveli smo tursku kompaniju, tek kada smo im obećali da će stići autoput. Sada vide da ih nismo obmanuli. Tako da, taj autoput Čačak Kraljevo bit će nam gotov za tri godine, za manje od tri godine. Do Kruševca će biti za manje od dve godine. Do Požege za manje od dve godine. Videli ste da sam od Džanga uspeo da iskamčim danas obećanje da bude gotovo. To su nam dva najveća tunela u Srbiji, Munjino brdo i Laz, oko 2800 i 2900 metara. To je neverovatno teško, užasno teško, ali time će Lučani da procvetaju. Čitav Moravički kraj, čitav Moravički region. Srpski nacionalni savjet u Crnoj Gori poslao je otvoreno pismo predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, u kojem ga pozivaju da pomogne srpskom narodu koji je u strahu od nestabilnosti u toj zemlji. U pismu se između ostalog navodi da su Srbima uskraćena sva stečena prava, a u državnim institucijama za Srbe već više godina nema mjesta. U pismu se navodi i da se prijedlogom zakona o slobodi vjeroispovijesti predviđa otimanje svetinja Srpske pravoslavne crkve, što je posljednja faza urušavanja srpskog identiteta. U pismu Srpskog nacionalnog savjeta se napominje da je očigledno da je aktualna crnogorska vlast opredeljena na simulaciji progon srpskog naroda iz Crne Gore. Patrijarh Srpski Irinej izjavio je da je Mitropolija Crnogorsko-Primorska stvorila Crnu Goru, a ne obratno. Patrijarh Irinej poručio je da ako u Crnoj Gori imaju imalo pameti, treba da odustanu od donošenja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Skupština Crne Gore trebalo bi 24. decembra da po hitnoj proceduri razmatra prijedlog zakona o slobodi vjeroispovijesti, kojim je predviđeno da crnogorska država preuzme više od 700 hramova, manastira, crkava i crkvenih objekata Srpske pravoslavne crkve. Crnogorski predsjednik Milo Đukanović poručio je da prijedlog zakona o slobodi vjeroispovijesti neće biti povučen sa dnevnog reda. Iz svijeta. Najmanje 12 osoba je poginulo, a 13 je ranjeno u oružanom sukobu između u zatvoru u blizini Paname, glavnog grada istoimene države. Policija je saopštila da je zaplijenila oružje nakon sukoba. Predsjednik Paname Korosi izjavio da su stražari pomogli da se oružje prikrijumčari u zatvor. U okršaju niko od čuvara ili osoblja zatvora nije povrijeđen, niti je neko od osuđenika pobjegao. I svijeta još nekoliko vijesti. Zemljotres jačine 5,2 stepena Richtera pogodio je grade Neijiang u kineskoj provinciji Sichuan. 9 osoba je povrijeđeno. Povrijeđeni su hospitalizovani, a neki od njih su životno ugroženi. Oštećene su brojne zgrade i 3 telekomunikacione bazne stanice, a pojedine škole su evakuisane. U toku su spasilačke operacije zbrinjavanja ugroženog stanovništva u kojima učestvuje više od 2000 spasilaca, pripadnika lokalne policije i hitne pomoći. Ruski predsjednik Vladimir Putin informisao je francuskog predsjednika Emmanuela Macrona o implementaciji rusko-turskih sporazuma na sjeveroistoku Sirije. Kako je saopštila preslužba ruskog predsjednika, Putin i Macron su u telefonskom razgovoru istakli važnost odlučne borbe protiv terorizma i koordinacije napora na tom putu, ali i važnost da se naglasi značaj unutrašnjeg dijaloga u Siriji, navodi se u saopštenju, prenosi
Matijas. Putin i Macron razgovarali su i o sporazumu postignutom na nedavnom sastanku Normandijske četvorke u Parizu, koji je usklađen sa sporazumom iz Minska. Američki predsjednik Donald Trump oštro je upozorio demokrate u Kongresu da će, ako budu nastavili proces njegovog opoziva, time objaviti rat američkoj demokratiji. Trump je u pismu predsjednici predstavničkog doma američkog kongresa Nancy Pelosi pokušaje opoziva okarakterisao nelegalnim jednostranim državnim udarom. Trump je optužbe iznio dan prije moguće rasprave u predstavničkom domu o njegovom opozivu povodom optužbi da je vršio pritisak na Ukrajinu radi lične koristi. Ukoliko opoziv bude izglasan u predstavničkom domu, uslijedit će suđenje u Senatu, prenio je BBC. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik, a od 20 časova pogledajte emisiju Okom kamere. Želimo vam ugodno večer uz program OSM televizije. Dodik uputio zahtjev za održavanje posebne sjednice parlamenta Srpske o programu reformi BiH. Prikupljeno više od 40.000 potpisa za objavljivanje programa reformi. Potpisi će biti dostavljeni Dodiku, kaže Šarović. Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo od resornog ministra i direktora bolnice Srbije zatražio hitnu reakciju na zaustavljanje odlaska medicinskog kadra. Ulicama Sokoca prošla nikoljdanska povorka. Sutra oblačno bez padavina.